Rukometaši Tuzlanske slobode pobjedom su otvorili drugi dio sezone. Oni su u Majdanu u okviru prvog kola Kupa Bosne i Hercegovine očekivano savladali Zenički Čolik sa 36-28. Drugoplasirana ekipa Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine i Grupa Sjever dobro se držala u prvom poluvremenu, koje je završeno sa 3 gola prednosti za domaći tim 18-15. Branilac naslova pobjednika Kupa naše zemlje, Sloboda, ulogu favorita opravdala je u drugom dijelu, gdje je odigrala bolju odbranu pa je na kraju došla do trijumfa od 8 golova razlike za plasman u drugo kolo. Najefikasniji u redovima Slobode bili su Emir Suhonjić sa 9, Renato Čajić sa 7 te Adnan Tufekčić sa 5 golova. Najviše pogodaka u ekipi Čolika postigli su Slaven Šijaković 6, Samir Korijenić 5 i Edin Gušić 4. U narednu rundu prošao je Živinički Konjuh koji u svojoj dvorani bio bolji od Dervente 39-26. Dalji plasman obizbijedili su još Vogošća, Sarajevska Bosna, Leutar, Izviđač i Sloga Doboj. U četvrtfinale Kupa Bosne i Hercegovine direktno su se plasirale najbolje ekipe u prošlosezonskom prvenstvu Borac, Gračanica, Bosna Visoko i Sloga Gornji Vakov Uskoplje.